Musa! E, Zena! Hajde upadaj na jedan krug. Znači to je taj tvoj pametni taksi. Jesi vidio što sam ja sebi ekstra složio? Hoćeš više minuta, interneta, hoćeš manju pretplatu. Evo ima i to, hoćeš novi mobitel. Evo ga novi mobitel. Ovo ti je baš ekstra. Složi ekstra paket po svojoj želji i uživaj u najbržoj mreži. Čekaj da ti malo otvorim krov, da niz džaba rastu. DH Telekom, moja priča. Lijep pozdrav poštovani gledaoci, vrijeme za emisiju Crno i bijelo u kojoj donosimo. Vlada Tuzlanskog kantona produžila postojeće epidemiološke mjere. Penzioneri ogorčeni na predložene izmjene zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Za opremanje dva školarca potrebno je izdvojiti skoro jednu prosječnu platu. Tuzla City sutra dočekuje Rudar iz Prijedora. Otkrijte i vi veličanstvenu kreaciju prirode. Slap Kravica, oaza u kamenu Ljubuški. Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj vanrednoj sjednici usvojila je naredbe kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona, odnosno kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva kojim se produžuju postojeće epidemiološke mjere. Današnje naredbe se primjenjuju od 30. augusta i važe do 13. septembra. Podsjećamo da je moguće organizovanje većih skupova uz posjedovanje negativnog antigenskog ili PCR testa ne starijeg od 48 sati, potvrde o prebolovanom COVID-19, ne starije od 6 mjeseci ili potvrde o završenoj vakcinaciji. Dozvoljeno je održavanje kongresa, konferencija i drugih edukativnih skupova na kojima može prisustvovati do 100 osoba, a ukoliko skup ima više od 100 osoba, potrebno je da učesnici imaju već spomenutu dokumentaciju. Također, u zatvorenim prostorima obavezna je upotreba zaštitnih maski uz poštivanje fizičke distance od 2 metra. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrovano je 617 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a od posljedica COVID-19 preminulo je 8 osoba. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je 2211 uzoraka, od čega je 400 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Do sada je testirano ukupno 794.268 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 139.266 osoba. U protekla 24 sata u Federaciji prijavljeno je 5 smrtnih ishoda. Kada je reč o Tuzlanskom kantonu, u protekla 24 sata registrovano je 27 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a testiran je 201 uzorak. Novi slučajevi registrovani su u 8 općina gradova Tuzlanskog kantona i to u Tuzli 10, u Srebreniku 6, u Kalesi 4, po 2 slučaja u Gradačcu i Živinicama, te po 1 novi slučaj zaraze u Banovićima, Kladnju i Lukavcu. U Tuzlanskom kantonu koronavirusom aktivno je zaraženo 257 osoba. Na bolničkom liječenju je 31 pacijent, od čega na mehaničkoj ventilaciji 2 pacijenta, dok se ostali pozitivni nalaze u kućnoj izolaciji. Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona u protekla 24 sata prijavljena su i 2 smrtna ishoda uslijed posljedica zaraze koronavirusom.
Počele su pripreme za vakcinaciju radnika u prostorijama kompanija na području kantona Sarajevo, što je rezultat dogovora Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine sa ministrom zdravstva kantona Sarajevo i predsjednikom kriznog štaba Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo Harisom Vranićem. Cilj je da se ovakva saradnja uspostavi i sa svih 10 kantonalnih ministarstava zdravstva i kriznih štabova, kako bi se unaprijedio proces imunizacije. Očekuje se da će početkom naredne sedmice stići odgovor, ako ne od svih, onda od većine tih ministarstava. Mi smo juče počeli anketiranje. Do sada, znači do jutros, kad sam ja izašao iz kancelarije, znači za jedan dan došlo je 15 prijava, negdje 850, između 850 i 1000 ljudi. Naš cilj da smo krenuli ovu priču je bio da na čitavom području federacije obezbedimo brzo i kvalitetno vakcinisanje oko 30.000 ljudi u našim kompanijama. Ukoliko ovako se nastavi kao što je krenulo i ukoliko budemo imali sličan odgovor od drugih ministarstava kao što imamo od Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo, mislim da ćemo ovaj cilj sigurno i ostvariti. A ja ću vam samo još dodati, dakle, da je vakcinacija jedini put da bi se vratili u normalni život, da bi spriječili opterećenost zdravstvenog sistema, što je najvažnije, da bi spriječili visok stepen smrtnosti i invalidnosti u smislu tom da koronavirus izaziva post-covidne izuzetno mogu biti teške komplikacije koje ljudi morali bi živjeti cijeli život sa tim komplikacijama. A zainteresovani građani Tuzle, odnosno Tuzlanskog kantona, mogu se sutra vakcinisati na vakcinalnom punktu u prostorijama Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona u periodu od 8 do 20 sati, saopćeno je iz Zavoda. Predlog izmjena i dopuna zakona o penzionom i invalidskom osiguranju uznemirio je Savez udruženja penzionera Federacije. Na te izmjene penzioneri su, kako kažu, ogorčeni, jer ne stavljaju sve penzionere u isti položaj. U nastavku donosimo šta predlog izmjena i dopuna zakona donosi i šta bi to značilo za Federaciju u konačnici. Upravni odbor Federalnog saveza udruženja penzionera traži hitan sastanak s čelnim ljudima oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nakon što su zvanično obaviješteni o inicijativi neformalne grupe za izmjene i dopune aktuelnog zakona o penzionom i invalidskom osiguranju. Upozoravaju da bi prihvatanje sporne inicijative dovelo u povlašteni položaj samo jednu grupu penzionera u odnosu na 425.000 penzionera u Federaciji, od kojih 300.000 njih prima penziju nižu od 500 maraka. To je inicijativa samo za jednu kategoriju, znači sadašnji pripadnici oružanih snaga, a mi imamo preko 25.000 boraca koji su ostvarili pravo na povoljnije penzionisanje i čija je penzija ispod 382 marke. Znači, hoćemo da svu boračku kategoriju dovedemo u približno isti, ako ne može u isti položaj. Naime, u spornom prijedlogu radi se o pripadnicima oružanih snaga koji idu u penziju sa 15 do 20 godina staža. Njima je tim zakonom dato da uzmu 5 najboljih godina. Od tih 5 najboljih godina uzima se osnovica 75%. Traže na tu osnovicu 48% povećanje, što u krajnjem ishodu znači da bi 11,5% imali veću penziju nego što sada imaju platu. U Savezu se nadaju da ovaj prijedlog izmjena i dopuna zakona neće biti usvojen, jer bi to mogli uzrokovati političku destabilizaciju Federacije. Pa mislim da se to neće sigurno usvojiti, jer neće mi niko sebi takav luksuz dozvoliti, onda bi došlo do političke nestabilnosti u Federaciji, jer 625.000 penzionera je izuzetno velika snaga, a svi su znači nezadovoljni sa svojim statusom, odnosno posebno ovu 2021. godinu gdje nismo dobili još povećanje. Znači, prvo povećanje penzija svim penzionerima, pa tek onda ova aktivnost da ide. Iako je federalni premijer najavio povećanje penzija, rezultata još uvijek nema. Mi treba
tražimo rezultate. Do sada nemamo rezultate u ovoj godini. Mi smo bili u šestom mjesecu kod premijera i dogovorili smo, prihvaćena je ova jednokratna pomoć i ona je isplaćena, ali smo rekli da u septembru nastavljamo razgovore i iznalaženje mogućnosti da se povećaju sve penzije i da osnovica, znači, za 2022. godinu bude uvećana svim penzionerima. Iz Saveza poručuju da traže 10% povećanje penzije i da tek onda idu otvaranje pojedinih članova zakona kojim bi svi penzioneri bili stavljeni u ravnopravan položaj kod ostvarivanja svojih prava. U toku je drugi upisni rok za upis studenata u prvu godinu prvog integriranog prvog i drugog ciklusa studija na Fakultete Akademije Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2021. i 2022. godini. Na fakultetima Akademije Univerziteta u Tuzli ostalo je 700 slobodnih mjesta. Podnošenje prijava počelo je 23. augusta i trajeće do 3. septembra. Studenti mogu da podnesu prijave na fakultete koje žele da upišu. Trenutno sve podatke možemo naći na stranici unitz.ba, a dok će, znači, nakon podnošenja prijava, drugi prijemni ispit održat će se u ponedjeljak 6. septembra 2021. godine. Prijevremena rang lista će se odmah objaviti nakon, znači, prijemnog ispita, to je 7. septembra 2021. godine. Zakonski moramo imati 3 dana nakon objavljivanja prijevremene rang liste, nakon 3 dana, radna dana, bit će objavljena konačna rang lista i nakon toga, ja mislim, 14. septembra studenti će moći da se upišu na Univerzitet u Tuzli, oni koji su položili, naravno, prijemni ispit i sve ono što je potrebno da bi se upisali. Nova školska godina je na pragu, a knjižare, supermarketi, butici su puni proizvoda koji su potrebni za opremanje školaraca. Potrebe su velike, cijene su sve veće, a novčanici sve prazniji. Za opremanje dva školarca potrebno je izdvojiti oko 700 konvertibilnih maraka. Nastava za učenike osnovnih i srednjih škola u Tuzlanskom kantonu počinje 1. septembra 2021. godine. Ove godine će besplatne udžbenike dobiti učenici od 1. do 4. razreda, a besplatne udžbenike dobit će i učenici 6. razreda koji su u stanju socijalne potrebe. Roditelji su već krenuli sa nabavkom svega što je potrebno za jednog školarca, a vrše se i kalkulacije kako bi se kupilo sve što je potrebno, a sa druge strane da se izdvoji što manje novca. Mira Zupčević, majka dvoje djece osnovca i srednjoškolca, kaže da je kupovina udžbenika najskuplja karika kada je u pitanju početak školske godine. Za srednjoškolce je malo teže, pošto je oko jedno 400 maraka ukupno sa školskim priborom. Osnovac isto tako oko 300 maraka plus školski pribor. Kada je riječ o školskom priboru, tu spadaju sveske, olovke, gumice, pernice i najpotrebna stvar, to su školske torbe. One se mogu kupiti vrlo povoljno i to za cijenu od 9 do 10 konvertibilnih maraka, a cijena može da ide i do onih najskupljih, a to su 90 konvertibilnih maraka. Međutim, zbog izdržljivosti školskih torba, roditelji se uglavnom odlučuju za one srednjeg kvaliteta i za te torbe morate izdvojiti nekih 30 do 40 konvertibilnih maraka. A kada je riječ o drugom školskom priboru, to on se isto tako kreće u različitim cijenama, kako smo ranije rekli, radi se o predmetima koji se moraju nadopunjavati kroz cijelu školsku godinu. A za kupovinu ovog predmeta morate izdvojiti 100 konvertibilnih maraka za jednog školarca. Prosto matematikom možemo utvrditi kako je za opremanje dva školarca potrebno izdvojiti oko 700 konvertibilnih maraka. Polazak u školsku godinu za Miru, ali i ostale roditelje, predstavlja velike izdatke. Jako teško, jer nekad znamo i posuđivati knjige, stare knjige uzimati od djece koja su, recimo, prešla taj razred. I ja, recimo, za srednju školu moram uzimati, pogotovo udžbenike koji su prakse, teorije, ne znam, te moram uzimati od druge djece da ne bi kupovalo, jer ne mogu kupiti sve. U većini slučajeva se roditelji opredjeljuju za kupovinu polovnih knjiga za koje će uštedjeti svega nekoliko desetina konvertibilnih maraka, što naravno nije dovoljno. Međutim, za polazak u novu školsku godinu svom školarcu morate obezbijediti novu odjeću i obuću jer su u staru već prerasli. Nažalost, ove godine mnoga djeca će u novu školsku godinu krenuti u staroj odjeći sa poderanim patikama i poderanim školskim torbama. Stoga, roditelji, naučite vašu djecu da svoje prijatelje ne vrednuju na osnovu markirane odjeće i obuće novih pernica, nego na osnovu prijateljstva i znanja. Sretan vam početak nove školske godine!
Obzirom da je na području općine Sapna proglašeno stanje prirodne nesreće zbog suše koja je uzrokovala nedostatak vode na izvorištima Ploče i Kalilo, upitan je početak nastave za 650 učenika osnovne škole Sapna. Škola trenutno ima vodu dnevno po sat do sat i po vremena. Ukoliko se u narednih 7 dana ne iznađe rješenje, škola neće biti spremna za početak školske godine. Zbog nastale situacije u ovoj općini upućen je zahtjev Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona da razmotre mogućnost prolongiranja početka nastave u osnovnoj školi Sapna. Nova pedagoška godina u vrtićima javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje Naše dijete Tuzla počinje u srijedu 1. septembra. Kao i u ranijim godinama, u vrtićima će biti više od 1000 mališana, a bit će provođene sve potrebne higijensko-epidemiološke mjere. Krećemo standardno u skladu sa pedagoškim standardima i normativima. Plan je da krenemo sa 43 odgojne grupe u 11 vrtića na području grada Tuzle. To je otprilike oko 1150 dječice. Tako da, evo, nadamo se da ćemo tu proceduru zapravo već i privodimo kraju sa ovom sedmicom i finaliziramo sve procedure već u ponedjeljak i utorak, tako da od srijede možemo startati. U dvorani Kaleidoskop večera sa početkom u 20 sati bit će upriličena svečana akademija koja je ujedno i svečano otvaranje srednje savremeno umjetničke škole Tuzla. U sklopu svečane akademije prisutnima će se obratiti predstavnici federalne, kantonalne i gradske vlasti. U čast otvaranja bit će održan koncert kreativne samospoznaje u izvođenju Agote Vitkai Kučera, soprani Jelene Simunović-Kovačević. Svjesni važnosti sporta i značaja gradskog stadiona Tušanj, predstavnici gradske uprave i fudbalskih klubova Sloboda i Tuzla City održali su niz sastanaka na kojima su razmatrane mogućnosti rekonstrukcije stadiona i poboljšanje uslova za sve sportiste koji koriste stadion. Već ranije Nogometni savez Bosne i Hercegovine je donio odluku da će finansirati uređenje travnatog dijela stadiona, dok će gradska uprava novac uložiti u rekonstrukciju zapadne i sjeverne tribine, te u stubove reflektora. Istočna tribina po trenutnom projektu zahtijeva veća finansijska ulaganja, zbog čega će se razmotriti njena izgradnja u nešto skromnijem izdanju od one koja je prvobitno planirana, ali po pravilima UEFA, kazao je gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Tako da smo se odlučili za preprojektovanje te istočne tribine i za jednu seriju razgovora i unutar da vidimo koliko ćemo mi moći za iduću godinu predvidjeti novca u budžetu, ali i za razgovore sa vladom kantona. Dobro bi bilo da učinimo i taj korak ukoliko obezbjedimo dovoljno sredstava. Svakako ćemo dakle imati ove radove koje sam napomenuo. Fudbaleri Tuzla Citya će u 7. kolu premijer lige Bosne i Hercegovine na Tušnju dočekati ekipu Rudara iz Prijedora. U stručnom štabu tuzlanskog premijer ligaša kažu da respektuju protivnika, ali da žele pobjedu i nastavak niza dobrih rezultata. Meč je na rasporedu u subotu od 19 sati. Početak premijer ligaške sezone je za Tuzla City izuzetno dobar. U 5 kola ostvarili su 4 pobjede te 1 remi. Iako ovaj tim ima utakmicu manje, prvi su na tabeli. U novom meču sa Prijedorskim Rudarom želi nastaviti ovaj niz. Respektuju protivnika i vjeruju da će ovo biti kvalitetna utakmica. Možemo očekivati tekako dobre znanje ekipe. Ekipa sa jednim velikim samopouzdanjem, pogotovo zbog jednog kvalitetnog niza koji smo napravili u ovom dijelu sezone. Ali u svakom slučaju mislim da je cilj apsolutno jasan, da sutrašnjom pobjedom oko voda želimo da odemo na reprezentativnu pauzu, podignemo stanje ekipe na svim nivoima kad je u pitanju i taktički i fizički nivo, i na timskom i na individualnom nivou. Za susret sa Rudarom treneru su na raspolaganju svi igrači. Svi igrači su apsolutno
fizički spremni, imali smo neki manji problema sa virozom, ali u suštini svi igrači su na dispoziciji šefu i nama, i osim dakle Hasanovića, kojeg očekujemo u skorije vrijeme da nas imamo priključi u nekom, hajde kajem, fullu treninga. Trenutno je na nekom pola treninga radi, pa onda prebacuje se na individualni rad, ali u skorije vrijeme će imamo biti u jednom punom kapacitetu. Igrači Tuzla Citya su svjesni da je ekipa Rudara u prethodnim kolima namučila protivnike, iako se radi o snažnijim i kvalitetnim ekipama, pa očekuju da meč neće biti lagan. U sav respekt njima, mislim da smo mi kvalitetnija i bolja ekipa. To sigurno što smo pokazali u ovih prethodnih pet kola, ali to opet moramo pokazati, dokazati na terenu i biti onako kako smo bili do sad, truditi se, raditi, željeti i voljeti tu pobjedu i uz ispoštivanje tih zadataka i neke taktičke zamisli stručnog stožera cijelog, i uz tu volju mislim da neće biti nikakvih problema. Meč Tuzla City Rudar je na rasporedu u subotu od 19 sati na Tušnju. Nakon ove utakmice slijedi reprezentativna pauza. Pratili ste emisiju Crno i bijelo. Hvala za pažnju i ostajte uz program Televizije Slon.